Posle više od 3 sata koliko je trajala izborna skupština fudbalskog kluba Bane, delegati skupštine poverenje su dali Milanu Pejčinoviću, koji je tako postao novi stari predsednik Gračanskog srpskoligaša. Od 21 delegata koliko je bilo prisutno, njih 11 je dalo glas Pejčinoviću, dok je glas manje dobio njegov protiv kandidat Ljubinko Dudić. Obojica kandidata iznala su pre glasanja svoj plan i program funkcionisanja kluba. Oba kandidata su kao prioritet istakla deblokadu računa i plan da fudbalski klub što pre izađe iz krize i bude stabilan na svim nivoima. U izjavi za našu televiziju Milan Pejčinović predstavio je svoj plan funkcionisanja i rada kluba u narednom periodu. Ja sebe smatram, ja sam izabran, ali neću prihvatiti još dužnost predsjednika, neću znači početi da radim dok ne zaključimo ugovor o ustupanju upravljanja, a taj ugovor bi bio u skladu sa statutom fudbalskog kluba i moja želja jeste da se tim ugovor definišu odnos između kluba i mene kao predsjednika, da se zaštite prvo interesi kluba, da se zaštiti imovina, da se zaštite financije, a ujedno da se zaštitimo od nekih smena, jer može da se desi da posle par godina neko ko iz opozicije napravi većinu i onda predloži moju smenu. A to ne bi volio da se desi zbog toga što ja tražim period na 8 do 10 godina da bi neke svoje planove ostvario, a ti se planovi uklapaju u klub. Prvi plan jeste da se ta finansijska konsolidacija uradi, da se razblokira račun, da se isplaćaju dugovi prema savezima, prema sudijama, prema dobavljačima. To bi znači bila moja obaveza, to traje jedan određeni period, a goreća stvar je da se razblokira račun koji je blokiran otprilike negde sa kamatom oko 70.000 eura. Sljedeća stvar je da se kadrovska struktura obnovi, da moramo da imamo jedno 10-12 trenera, da taj stručni štab formiramo, a u stručnom štabu mora da budu treneri koji imaju licence, znači moramo da imamo stručne ljude koji će da vode mlade kategorije, mi moramo, počeo od tih malih petlića, od te naše dece, da pripremamo reprezentativce Srbije i da budemo prepoznatljivi kao što smo nekad bili. Znači moramo da sve te kategorije mlađe i njih moće da ubacimo akcenat, da te mlađe kategorije se takmiče u najviše ragu Srbije. Takođe, plan je da za 3 godine da mi pripremimo ekipu i da 3. godine uđemo u prvu ligu, ja mislim da je nama mesto da budemo u toj prvoj ligi Srbije, jer tu je kvalitet i tu taj rang bi nas terao da pripremimo uslove za takmičenje i da pripremimo igrače koji mogu sutra da budu u reprezentaciji ili da budu protiv inostranstva, da ovaj klub sutra živi od toga. Sljedeća stvar jeste ono što sam ja predložio u planu, su investicije. Znači, moja namera je da u tih narednih 5, 6 do 8 godina svi zajedno sa lokalnom samoupravom uredimo ovaj teren, uredimo stadion. Ja mislim da mi možemo, klub, lokalna samouprava, Fudbalski savez Srbije, sa kojima sam ja već kontaktirao, da uradimo jedan lep pokriven stadion, nešto kao što je u Gornjim Milanovcima, to bi bilo od 5 do 10 hiljada gledalaca. Obzirom da mi imamo teren koji ispunjava uslove za igre, da se može odigrati utakmica i mladih reprezentacije, ja selekcije, jer tu podrazumeva dužinu tribine, čak možemo i te reflektore da uradimo, znači zajedničkim snagama da nešto napravimo, da stavimo u grad. Znači moja jedina želja što sam se javio zbog toga da je klub pre zatvaranje, pre gašenje, što je bilo pogubno. Znači, smatram da mogu to da sa određenim ljudima da uradim. I ja molim sve naše ljude koji su vezani za klub da zajednički radimo, da se zajednički sastajemo, da Skupština preuzne malo veću odgovornost. Znači, da sve strukture u klubu rade na jednom najvišem nivou i da to bude za dobrobit građana. Ono što je bilo upitno prethodnih dana, da li će Bane putovati na Ub na utakmicu 4. kola Srpske lige Grupa Zapad, definitivno je otklonjeno. Naš tim će sutra na Megdan Jedinstvu.